1. septembra 2021. navršit će se punih 20 godina od kako je boračka organizacija, kako bi ublažila probleme zaposlenosti boračke populacije, osnovala preduzeće Patriot. Za 2 decenije poslovanja preduzeće je radilo razne poslove, ali se baziralo na par usluga po kojima su postali i rasprepoznatljivi u gradu. Prioritet preduzeća, kaže direktor Mladen Ubiparipović, nikada nije bila dobit, nego isključivo omogućavanje ratnim vojnim invalidima da žive od svog rada. Prošla godina bila vrlo teška, kao i za sve privredna društva, tako i nas. Dokačilo taj problem sa pandemijom izazvanom koronom, virusom korona-19, tako da smo imali obustavu rada na uslugama parkiranja u mart, april i maj, djelimično kao i puni mjeseca i djelimično neki mjeseci, tako da je na kraju godine nekih vidljiv manjak u poslovnoj godini preduzeća, mada smo na vrijeme aplicirali za pomoć od kriznog štaba koji je uvidio našu problematiku pa nam je pomogao sa sredstvima od visine od 35.000 maraka. Mi smo u prošloj sedmici održali jedan radni sastanak, konstruktivan, gdje je bilo transparentno i izneseno sve da upoznamo novog gradonačelnika ovom preduzeću, gdje je izrazio da će nastaviti sa podrškom ovog preduzeća i da pokušamo još unaprijediti tu. I ove godine, kaže Ubiparipović, očekuje iste poslove koje rade godinama, a to su uređenje gradskog parka, kanala Dašnica i putnih pravaca, kao i kontrola parkiranja. Mi smo tražili da se malo neke stvari pomaknu sa cijenama u većem iznosu, kako bi omogućili ovim ljudima malo veće plate u nekom narednom periodu, jer njihove plate su na minimalcu, uvećene za radni staž i topli obrok, tako da želja nam je da ovoj populaciji, ovoj kategoriji ljudi koja je u najgorem periodu naše države u ratu dala i dio tijela i žrtvu svoju podnijela, da nekako lagodnije u ovom trenutku žive sa svojom porodicom. Iz Patriota su posebno ponosni na činjenicu da uprkos teškim uslovima rada i svemu što je donijela pandemija koronavirusa, nisu otpustili ni jednog radnika. Po svim procjenama, preduzeće će i ovu financijsku godinu završiti pozitivnim poslovanjem, što je tradicija od osnivanja 2001. godine.